U posljednje tri nedelje nema hospitalizovanih bolesnika u opštoj bolnici Pirot. Posle dve nedelje bez pozitivnih na koronavirus u okrugu, beleže se pojedinačni slučajevi obolevanja. Povećava se broj pregleda u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja opšte bolnice Pirot, kaže direktor ove zdravstvene ustanove dr. Goran Petrović. Mi u bolnici imamo predeljeno trenutno 6 kreveta koje su pokriveni medicinskim osobljem za slučaj potrebe prijema pacijenata koji su u teškom stanju i koji nisu transportabilni, a svi ostali pacijenti sada se transportuju u COVID bolnicu Kruševac. Znači, nova organizacija je da ceo jug i jugoistok teritorijalno pripadaju COVID bolnici Kruševac u dogovoru sa koordinatorom profesorom Radmilom Jankovićem. Prijemi se najavljuju, organizuju, tako da naše ekipe nemaju nikakvih problema kada se pojave pacijent. Trenutno su znači 3 pacijenta poslata iz našeg okruga, 2 iz Dimitrovgrada i 1 iz Pirota. Za sada su oni stabilni i nalaze se u jedinici poluintenzivne nege, što je za njih povoljno. U bolnici su nastavljeni i operativni zahvati. Na operaciju katarakte trenutno čeka 67 bolesnika. Operacije kuka, kile i žučne kese se rade u zavisnosti od broja pacijenata. Petrović ističe da kadrovskih problema nema i da je napravljen plan rada za petogodišnji period. Napravili smo plan do 2026. godine iz opšte bolnice Pirot izaći će 21 lekar. Za 30 lekara već imamo pripremljene zamene i pripremljene zamene. Ove godine su 3 specijalizacije već date. Imamo saglasnost za još 5 specijalizacije od strane Zavoda za javno zdravlje. Po prijemu mladih lekara i dobijanju rešenja za stalni radni odnos bit će raspisani konkursi za specijalizacije, nakon čega će se čeka saglasnost Ministarstva zdravlja, a potom konkurs i upis na medicinski fakultet koji budu odabrali. U opštoj bolnici Pirot zaposleno je 656 radnika, a trenutno je vakcinisano 52% zaposlenih. Svi zdravstveni radnici koji su odsutni sa posla duže od 7 dana, a nisu vakcinisani, u obavezi su da po povratku na posao imaju negativan PCR test, ističe dr. Petrović.